Prvi dan protokola, kad vam pacijent prvi put dođe na tretman, apliciramo Sunekos 1200 i Performal. Gdje 1200 na određenim točkama od lateralnog dijela ale i srednje pupilarne linije 0,3 ml. I onda se pomaknemo lateralno nekih 2 cm. Za drugu ubornu točku također 0,3 ml. Popunimo jedan lijep estetski trokut, kut usne i damo treći ubor 0,3 ml. Taman nam ostane 0,1 za točku kod brade. Prijenos 1200 i Performa je da vi imate dovoljno materijala, odnosno tekućine u jednoj ampuli za pokriti cijelo lice, odnosno pružati klijentu točno i decidirano što trebaju. Osim naših standardnih točaka, imate dovoljno proizvoda proširiti, ako klijent želi, na mandibularnu i temporalnu regiju. S time pokrijemo cijelo lice s niskomolekularnom hialuronskom kiselinom i visokomolekularnom hialuronskom kiselinom u srednjem i nižem dijelu. Nije samo hialuronska kiselina u Sunekosu. Sunekos sadrži i 6 patentiranih amino kiselina, što podržavaju i amplificiraju efekt.